Od početka februara meseca ove godine evidentiran je povećan broj požara na otvorenom prostoru na teritoriji Republike Srbije u odnosu na isti period prošle godine. Požari na otvorenom prostoru karakteristični su po tome da se brzo šire i zahvataju velike površine i samim tim predstavljaju veliku opasnost po građevinske objekte, objekte infrastrukture i šumske komplekse u smislu izazivanja velike materijalne štete, a isto tako predstavljaju realnu opasnost po život i zdravlje građana. Za gašenje požara na otvorenom prostoru angažuju se pripadnici sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova. U cilju lokalizacije i likvidacije požara na otvorenom prostoru, od početka februara meseca ove godine angažovano je ukupno 3.795 pripadnika sektora za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova sa 519 vozila. Ovoliki stepen angažovanja govori o njihovoj hrabrosti i efikasnosti da naši građani budu bezbedni. Sektor za vanredne situacije preduzeo je niz mera kako bi se smanjio broj požara na otvorenom prostoru. Jedna od mera jeste da se hitno ukazalo i apelovalo na naše organizacione jedinice kako bi se hitno sazvali štabovi za vanredne situacije opštinskih i gradskih nivoa u cilju smanjenja požara na otvorenom prostoru. Podsećamo da je zakonom o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje strnih useva, biljnih ostataka i smeća na otvorenom prostoru i da je za to zaprećena novčana kazna u iznosu od 300.000 dinara do 1.000.000 dinara za pravna lica, kao i 10.000 dinara za fizička lica.